Potparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova nazvala je danas bivšu američku državnu sekretarku Madeleine Albright ideologom bombardovanja Beograda. Albright je bila prva žena na čelu američkog ministarstva spoljnih poslova, a umrla je u sredu. Umrla je dan uoči 23-godišnjice svojih balkanskih dostignuća, napisala je Zaharova na Telegramu, prenijela je agencija RIA Novosti. Prema rečima Zaharove, u njenoj biografiji nije zabeleženo samo bombardovanje Srba. Pod kojim sankcijama je bila Madeleine Albright? Nikakvim. Na Kosovu joj je podignut spomenik za ubistva Srba. Svečanom otvaranju prisustvovao je kosovski predsjednik Hašim Tači, komandant takozvane OVK, koja je trgovala ljudskim organima Srba, koje su ubili Amerikanci, rekla je Zaharova. Albrightova je bila državni sekretar Sjedinjenih američkih država od 1997. do 2001. godine u administraciji bivšeg predsjednika Billa Clintona.